kako prenosi Café del Montenegro. Na jugu Crne Gore će u utorak 26. maja biti promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima uz uslove ponegdje za kratkotrajnu kišu ili grmljavinu, dok će na sjeveru biti umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša, ponegdje i pljuskovi sa grmljavinom, saopšteno je iz Hidrometeorološkog zavoda. Duvaće slab do umjeren vjetar u sjevernim predjelima, povremeno i pojačan. Opširnije na portalu www.crna.gore.me.